Iza Sarajeva je 1000 dana četničke opsade, međutim bosansko-hercegovačka prijestolnica ostala je simbolom otpora civilizacije pred barbarizmom, tame pred svjetlošću. Sigurno je da najveće zasluge za opstanak civilizacije na ovim prostorima ima armija Republike Bosne i Hercegovine. U okviru manifestacije 1000 dana otpora opsade Sarajeva, gosti grada, gradonačelnici evropskih i svjetskih gradova posjetili su jedno naselje uz prve linije odbrane. Sokolje danas s pravom nosi ime naselja heroja. Na najbolji način naši gosti su se uvjerili u bestijalnost agresije. Ovdje je nekada bilo 960 kuća, a danas je 120 objekata potpuno izgorjelo. Oko 250 srušeno, a oko 300 manje ili više oštećeno. Gostima su dobrodošlicu uputili mještani i borci u ovoj zoni odgovornosti, među njima i komandant druge viteške brigade Rašić Probo. Otpor koji su pružili žitelji ovog naselja na svoj način doprinio je da armija Bosne i Hercegovine stasa u snagu koju valja respektovati, naglasio je komandant Rašić Probo. Gosti nisu krili iznenađenje pitajući se otkud tolika snaga našim borcima u borbi protiv ovakvog fašizma. Mislim da je odbrana ovog grada vrlo važna, ne samo za Sarajevo, već za čitavu Evropu. Jer ovdje se igra jedna igra u kojoj je glavna borba za civilizaciju. Zbog toga svi treba da budemo zahvalni vojnicima koji brane ovaj grad. Sa načinima ubijanja grada, gradonačelnik Evrope i svijeta upoznao je i komandant prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, brigadni general Vahid Karavelić. Tu vrstu zločina, sistemskog i planskog ubijanja grada i njegovih stanovnika, povijest ratova do Sarajeva nije zabilježila. Nijedan opsjednuti grad tokom povijesti ratova nije bio izložen tako razornom dejstvu artiljerijskih oruđa i gušenja grada, kao što je to slučaj sa našim Sarajevom. Stoga je, poštovana gospodo, zona odgovornosti jedinica prvog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine u cjelini zona odbrane evropske tradicije, borbe za demokratiju i civilizacijske vrijednosti, zona odbrane Europe od narastajućeg fašizma koji se maskira nacionalnom zajednicom. Ako u Sarajevu ne prežive sinagoge, kapele, crkve i džamije, mi ćemo, poštovana gospodo, biti svjedocima obnove totalitarnih režima, obnove fašizma. Na ovom mjestu i u ovo vrijeme, ja i sebi i vama, poštovana gospodo, postavljam pitanje. Da li to jedino Sarajevo i Bosna i Hercegovina treba da odgovaraju pred evropskom budućnošću za ono što je mogla biti, a nije, do sad učinjeno zbog sporosti međunarodne politike i koliko je uistinu stvarna odgovornost Evrope za vlastitu budućnost. A Evropa se, mogli ste to vidjeti na svakom koraku ovdje, brani u Sarajevu, krvavo i teško. Evropa našom pobjedom trijumfuje u Sarajevu nad totalitarnim fašizmom.